Mladi košarkaši Srbije do 16 godina triumfalno su završili FIBA Challenger u Novom Sadu. Zbog epidemije koronavirusa ovaj novi format je zamena za evropsko prvenstvo. U Novom Sadu su naši mladi košarkaši ostvarili svih 5 pobjeda i plasirali se na svetsko prvenstvo. Napravljeno su tri challengera u tri različita grada da se ne bi ekipe sakupljale na jedno mesto zbog korone, gdje se svaki challenger bodovao kao evropsko prvenstvo i gdje sa svakog challengera po dve ekipe idu na svetsko prvenstvo sljedeći godin u Španiji. Mi smo bili domaćin te jedne grupe uz fenomenalnu organizaciju ljudi iz Saveza, znači pokazali smo se ponovo kao vrhunski domaćini, sve ekipe su bile prezadovoljne, bili smo u grupi, prvo kolo smo igrali sa Česima, drugo kolo sa Izraelcima, treće sa Belgijancima, pa posle dolaze Slovenci i na kraju su bili Turci u jednoj utakmici sa Turskom gdje su već se znalo ko je na kom mjestu, smo mi prvi, Slovenci drugi, tako da je jedna dobar turnir i za nas i na kraju, da kažem, i uspešan, samim tim ostvareni su ciljevi i uzeta ta zlatna medalja. U stručnom štabu reprezentacije bio je i Pirčanac Marko Spasić. Znači, Dragoljub Avramović, trener juniora Mege, je bio selektor, on je u stručnom štabu pozvao Bojana Salatića, Viktora Antića i mene, da kažem, moju malenkost, sa kondicionom trenerom Markom Laskovićem. I u stručnom štabu je još bio fizioterapeut Milan Bosić. Znači, to su momci svi koji vredno rade i koji smo znali od početka šta nam je cilj i imali smo samo jedno razmišljenje svih 50 dana kako da osvojimo taj challenger i plasiramo se na svetsko prvenstvo. Pirot ima još jednog predstavnika. Mladi centar Zvezde Pavle Mišić je rođen u Nišu, ali su mu roditelji Piroćanci, bivši sportisti, rukometašica Marija Spasić i fudbaler Aleksandar Mišić. Znači, Mišić Pavle, 2005. godine igra trenutno za Crvenu zvezdu, da kažem, to on je naše dete, ovdje iz komšiluka, i otac i majka su mu Piroćanci, njih je put naveo i život u Niš, on je tamo rođen, znači, ali na tom celom challengeru i nadam se na svjetskom prvenstvu imat ćemo Piroćanca, kažem, on je u duši Piroćanac, to je sigurno, samo što je rođen u Nišu i tamo živi. Svetsko prvenstvo za mlade košarkaše do 16 godina biće održano narednog jula u Alicanteu u Španiji. Evropa će imati 6 predstavnika. Uz Pavla Mišića i najtalentovanije mlade košarkaše u zemlji, nadamo se da će u stručnom štabu reprezentacije Srbije i na tom svetskom prvenstvu biti i naš trener Marko Spasić.